Cvijeće, pokloni, čokolade, bombonjere, sve to odlikuje 8. mart. Međutim, mnogi se zadovolje lijepom riječu ili lijepom željom. Prošetali smo ulicama Tuzle i provjerili smo šta to žene žele drugim ženama za ovaj 8. mart. Pa da vidimo. Šta bi ti poželjala svojoj prijateljici, sestri, majici, bilo kome za ovo? Sve najljepše i sretan 8. mart s njim ženama. Puno zdravlja, rahatluka i svega najboljeg. A cvijeća? Pa da, i cvijeća, ali ne samo za 8. mart, nego i inače. Za svaki dan. Svim damama poželila puno zdravlja, puno ljubavi. Poželila bi da uvijek budu lijepe, nasmijane, vesele i da cijene život, da cijene to što su žene. Da bude ponosna na sebe što je žena i vi također. Pa poželila bi ono što želim sebi, dobro zdravlje i sreću. Samo da budu sretni, da uživaju, da šta, da budu zadovoljni s onim što imaju i odmah tu sreću. A to je to. Na prvom mjestu zdravlje, ostalo samo po sebi. A povodom 8. marta na Trgu Slobode organizovan je 8. martovski sajam. Ovdje možete pronaći sve od cvijeća preko poklona ručnih radova do različitog nakita. Mi ćemo razgovarati sa jednom trgovkinjom, Sinanović Sanelom, koja će nam kazati kako ide prodaj. Ali prije svega, Sanela, evo, sretan vam 8. mart. Hvala vam najljepša, također i vama sve najbolje, sretan 8. mart. Kažete nam što vi prodajete, imate dva štanda, jel? Ja se bavim ručnim radovima, tacnama, kutijama, znači svim pokrivenija epoksi smolom. To je nešto novo u našem gradu, što još jako rijetko neko, nisam do sad viđala da neko se bavi ovako ovim radovima. Tako da smo se odlučili, eto, čisto da svoj ručni rad, da prezentujemo, što se kaže, sugrađanima, da vidimo kako će ići. Prodaja za prvi dan, s obzirom da je radni dan, ide solidno, onako, nismo prezadovoljni, ali je taman, ono, zadovoljni smo. Sajam traje 3 dana, nadamo se sutra i preko sutra malo većoj posjeti, tako da su građani dobrodošli. Šta je to, rekli ste mi da imate zanimljive jeli radove, ali šta je to što građani najviše traže, evo, danas na 8. mart? Pa najviše ide cvijeće, kao i obično, svaki 8. mart, naravno, ide cvijeće, možda nakit, kažem vam, i ovi ručni radovi su jako interesantni, tako da su ono dosta zainteresovani, dolazi, pitaju, gledaju od čega je smola ipak kao tečno staklo, atraktivna, tako da ide dosta dobro, ide dosta dobro i posjećenost s obzirom da je radni dan. Imate li vi možda neku poruku evo za sve dame za ovaj Međunarodni dan žena? Svakako čestitam svim svojim sugrađankama, sretan 8. mart, želim sve najbolje, prije svega puno zdravlja, lijepih poklona, želja i svega što treba. Hvala vam puno na razgovor. Hvala i vama, sve najbolje. Čuli ste, sajam traje još 2 dana, imate priliku ovdje doći i pronaći sigurno nešto za majku, kćerku, sestru ili bilo koga.